Iranska državna agencija objavila je snimak na kojem je prikazano kako spasioci prenose tijela poginulih u padu helikoptera. Među stradalima je i predsjednik Irana Ibrahim Raisi. Na snimcima se vide kako spasioci kroz gustu šumu nose nosila na kojima je tijelo prekriveno ćebetom. Podsjetimo, ranije je saopšteno da će tijela stradalih biti prebačena u grad Tabriz. Prema riječima neimenovanih zvaničnika, neka tijela su spaljena do neprepoznatljivosti. Osim Raisija, u padu helikoptera stradao je i ministar spoljnih poslova Hussein Amir Abdullahian. Državna novinska agencija IRNA navodi da su u helikopteru bili ajatolah Muhammed Ali Alem Hašam, imam za molitve petkom u gradu Tabrizu, i general Malek Rahmati, guverner iranske provincije Istočni Azerbejdžan. Poginuo je i komandant jedinice za zaštitu predsjednika Sardar Sejed Mehdi Musavi, kao i određen broj tjelohranitelja i posade helikoptera koji još nisu imenovani.